Povodom pogoršane epidemiološke situacije u našoj opštini, danas su konferenciju za novinare zajedno održali Tihomir Stamenković, predsednik Skupštine opštine Šid i koordinator call centra, i Igor Mihajlović, rukovodilac odeljenja za inspekcijske poslove. Epidemiološka situacija na teritoriji opštine Šid je pogoršana u odnosu na period pre, a to što je broj lica koji su pozitivni na COVID-19 povećan na ukupno 184 koliko sada ima na teritoriji opštine Šid. Preporuka i lokalnih vlasti i kriznog štaba opštine Šid je da se pridržavamo propisanih mera i da se naravno u povećenom broju prijavljujemo za vakcinaciju, odnosno imunizaciju. Prijava može biti preko e-uprave, preko portala i naravno preko call centra koji radi na teritoriji opštine Šid u lokalnoj samoupravi, na telefone koji su poznati. Takođe, apelujemo na sve naše sugrađane da pridržavajući se mera koje su propisane, ne rade ništa što bi moglo da zdravstvenu situaciju i zdravlje građana naše opštine dovede u problem. Takođe, želim da se zahvalim svim zdravstvenim radnicima i osoblju Doma zdravlja opštine Šid koji radi na imunizaciji i sprovodi je svakodnevno, tako da su trendovi i brojevi koje govore o imunizaciji na teritoriji opštine Šid u onim merama i nivoima kako je to na teritoriji Republike Srbije, čak i bolje od toga, što pretpostavlja da će imunizacija i u daljem periodu da se odvija na ovako uspešan način. U skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom na teritoriji opštine Šid, odeljenje za inspekcijske poslove će u narednom periodu intenzivirati inspekcijske nadzore, gdje će predmeti kontrole biti poštovanje mera propisanih uredbom o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19. Apelovao bih na sva pravna lica, preduzetnik i fizička lica da postupaju po propisima, odlukama i naredbama koje donose nadležni organi, a kojima se utvrđuju mere za zaštitu stanovništva od zaraznih bolesti. Također bi apelovao i na lica kojima je rešenjem sanitarnog inspektora izrečena mera izolacije da poštuju tu meru, jer odeljenje za inspekcijske poslove ima saznanja da pojedina lica tu meru ne poštuju.